institucija kumstva u crkvi je značajna i ima težinu svoju tako što je kum, isto kao što smo malo pre pomenuli, svedok dobre volje i vere tih pojedinaca. On je predstavnik crkve kao zajednici. Sada da ne napominjemo čitavu priču koju smo pomenuli, kako je brak Sveta Tajna izdvojena danas, nažalost, iz Evharistije, i onda zapravo kumovi su predstavnici crkvene zajednice koji su svedoci tih dvoje koji žele da stupe u crkveni brak. Da bi neko bio svedok ili kum, pre svega neophodna je bliskost i ljubav prema onima kojima ćemo da svedočimo, tako da izbor kuma treba zapravo da bude izbor da čovek izabere onoga koji je najčvršći i najsigurniji, pre svega u veri. Sigurno da mi danas ljudi biraju kumove spram toga da li je neko blizak, da li su prijatelji, da li su delili neke trenutke zajedno. To je nesumnjivo bitno za kumstvo, ali pre svega ličnost kuma treba da bude ona ličnost koja čoveka krepi u veri, koja svojim vrlinskim životom svedoči tu svetu tajnu braka u svom životu, koja u trenucima nekog iskušenja može da nas obodri i da nas dobro posavetuje kako se u nekoj situaciji postupa. I pre svega kum s tim u vezi treba da bude čovek koji je dobro ispitan u veri i utvrđen u crkvi, u životu crkve. A to je opet bitno da opet iznova danas ponavljamo, ne bi li brak dobio danas svoj značaj koji on ima, ali je malo pomračeno, to je zbog toga što brak je slika Hrista i crkve. Dakle, stoga kum treba da bude čovek koji je dobro utvrđen pre svega u crkvenom životu. To je pre svega osnova. Takođe, ljudi kada stupaju u brak, postoje neke, da kažemo, nisu prepreke, ali neke smetnje možda, gde kum mora, odnosno treba da bude hrišćanin, pravoslavni, opet ako pomenemo sve ono što smo prethodno rekli, ispitan u veri. Zbog toga kum ne može da bude neko kome je crkveni liturgijski život potpuno stran, zato što on kako da okrepi, kako da obodri i kako da posavetuje ljude ako je njemu crkva strana, ako je njemu crkva nepoznata, tako da ne može da bude neki čovjek koji nije utvrđen u veri, koji nije kršten, koji nije upoznat sa liturgijskim životom crkve. Takođe ne može, podrazumeva se, da bude kum neko ko je nekršten i ko je nepravoslavan, ko je neke druge vere, ne zato što crkva ima neka svoja stroga pravila, već zato što čovek koji nije pravoslavne vere, koji nije kršten, naprosto njemu sadržaj liturgijskog iskustva i života nije poznat. I zbog toga je sasvim prirodno da oni ne može onda da svoje kumove, odnosno onome kome je bio svedok, da li ženiku, da li nevesti, i ne može da ga posavetuje hrišćanskom braku, zato što je njemu hrišćanski brak i liturgija su potpuno nepoznati. I takođe kum ne može da bude neko ko je bilo kog u bilo kojoj situaciji ugrozio svojim životom život crkvene zajednice. To znači i da je neko možda i kršten i da je bio jedno vreme učesnik, aktivni liturgijski učesnik zajednice, međutim svojim životom ili svojim neverovanjem ili svojom iskrenjenom verom u međuvremenu je otišao stramputicom i kao takav, ako je ugrozio život crkve ili ako se odvojio od tela crkve, on ne može da bude svedok. Opet ponavljamo, iz istog razloga, onog najbitnijeg, zato što nije aktivni član i učesnik liturgijske aktivne zajednice i zbog toga on prosto nije adekvatan i nije merodavan da bude svedok i da podržava onoga kome je kum u hrišćanskim merilima, hrišćanskim vrednostima života, kojima je osnova liturgija i odnos Hrista i crkve.